Pa očekujemo naravno lijepe stvari čim smo odlučili se za takvu investiciju. Josip je jedan od najperspektivnijih mladih igrača, ima samo 23 godine, a već jako, jako puno iskustva, gotovo 100 utakmica u prvoj ligi. I mislimo da će biti dobar dodatak našim momčadima. Josipe, kakvi su prvi dojmovi? Pa, savršeni što se mene tiče, primili su me ko, kako bih rekao, ko kralja, tako da jedva čekam jednostavno izaći na teren i rat ono što mi zbilja ide, tako da hvala svima što su mi, prvo što su mi pružili priliku i nadam se da ću opravdati prvo htjenje Rijeke, a onda sve ostale želje. Budući da ste igrali u HNL-u, dobro poznate momčad. Pa, znam sve do jednog igrača, tako da imam i par prijatelja, tako da mislim da će se dobro uklopiti i naravno gleda se samo rad, tako da samo ne možete prijateljstvo ostaviti u momčadi, nego samo rad. Ambicije Rijeke poznato je da su velike i u prvenstvu i u Europi. Kako se vi vidite u svemu tome? Ambicije prvenstveno su mi sad što se tiče kluba. Znači, naravno da pa će, ja želim biti najbolji igrač i prvenstva i svijeta, kako da ne, ali prvo mi je da dam sve za klub i da klub ostvari svoje ciljeve, a onda, kako kažem, momčad se izbaci pojedinca, tako da ambicije su samo trenutno vezane za klub.